tragi la cruc, se terce cruc ce este singură educată engleza, tot chineza. Îi toate de dragi te urici, dacă o ajunzăm, dar eu poeste deci. Samo svježe namirnice bira baš za mene. Mrku reže na žetone, krumpir na putiće, od rajčica pravi srca, od luka listiće. Mama kaže da je tati lonac prepun zdravlja. Bako mi je rast kada s ljubavu ga spravlja.